Zavod za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona je dane evropskog nasljeđa započeo obilježavanjem nacionalnih spomenika standardnim informacionim tablama. Prva informaciona tabla koju je pripremila Komisija za očuvanje nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine postavljena je kod Turalibegove džamije u Tuzli. Poljska Turalibegova džamija izgrađena je 1572. godine sredstvima jednog od utemeljitelja moderne urbane Tuzle, Gazi Turalibega. Više puta je obnavljana i adaptirana, a posebno je zanimljiva adaptacija iz 1878. godine. Tada je zbog izgradnje ceste i tonjenja džamije donji pod propao jedan metar, a gornji prozori postali donji. Tada su i džamija i munara nazidane. U narednom periodu informacionim tablama bit će obilježeni i drugi nacionalni spomenici na području Tuzlanskog kantona, jevrejsko groblje, Hastahana, džindijska džamija, pokretna dobra u galeriji portreta. Podršku projekta zavoda dalo je Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona, a postavljanju prve table prisustvovao je i ministar Zlatan Muratović, saopćeno iz vlade Tuzlanskog kantona.